Ukrajinska vojna obavještajna služba GUR saopštila je da ima obavještajne informacije da je Rusija na granici sa Ukrajinom rasporedila 48 lansera raketnog sistema Iskander M i K. Kako se navodi, ruska vojska gomila raketne snage i sprema se za udar na ukrajinske gradove. Neki proukrajinski i prozapadni izvori navode da se verovatno možda radi o lanserima koji nužno ne moraju da imaju rakete tipa Iskander M, nego upravo severnokorejske rakete sistema KN-23, poznati po sistemu Kim Skander. Bilo ih je 46, sada ih je 48. Dodali su dva lansera, napravili su dodatnu taktičku grupu koja služi za lansiranje balističkih projektila sa teritorije Rusije, kaže Skibitski na kraju.